Na sednici Odbora za obnovu i razvoj Sremskih Karlovaca je usvojen predlog odluke o programu obnove kulturno-istorijskog nasleđa i podsticanja razvoja ove opštine za 2022. Prihvaćen je plan i program rada koji će na narednoj sednici usvojiti Vlada Srbije. Izdvojeno je 1,3 milijarda dinara i dogovoreni su prvi koraci u realizaciji ciljeva. Jedna od odluka je izgradnja kulturnog centra. Namera je da posetioci iz cele zemlje dolaze u ovaj centar duhovnosti. Nova publika želi, a to je spoj onih tradicionalnih manifestacija koje imamo i nečeg novog što bi udahnuli uz pomoć kulturnog centra. Usvojili smo program i kulturnih sadržaja kao revitalizacije onoga što je nekada bilo aktuelno u Sremskim Karlovcima. Donet je zaključak da je potrebno da i ustanove kulture i opštinskih nivoa, pokrajinskih i republičkih učestvuju već od ove godine u različitim manifestacijama sa različitim programima. Pokrajinski premijer kaže da će sve više novca biti ulagano u Sremske Karlovce i time će biti vraćen dug svim ljudima važnim za istoriju i kulturu, koji su u mnogome obeležili jednu epohu, ali i vreme u kojem mi živimo. Održali smo važan sastanak, utvrdili smo program obnove Sremskih Karlovaca za ovu 2022. godinu. Simbolički ove godine obnova se nastavlja sa obnovom rodne kuće, odnosno kuće Dimitrija Anastasijevića Sabova, osnivača prve gimnazije u Srba. Nastavit ćemo dalje sa obnovom i u delu započetih projekata, obnova fasade Patrijaršijskog dvora i u delu svih elemenata koje danas utvrdio odbor. U opštini Sremski Karlovci kažu da im je ova podrška izuzetno važna. Ja bih želao da iskoristim priliku da se zahvalim potpredsjednici vlade i ministarki kulture i predsjedniku pokrajinske vlade što su izdvojili vreme da se posvete Karlovcima, da pomognu našoj opštini da brine o našem bogatom kulturnom nasljeđu koje prevazilazi okvir ove jedne opštine, što je to prepoznato sa viših nivoa vlasti i da negde zajedničkim snagama upravo sa ove lokacije, dakle osnivača prve Karlovačke gimnazije, njegove kuće gde je stanovao, gde je promišljao tim stvarima, nastavimo takim putem i takvim stopama kako je on radio. Tokom ove godine će na osnovu ovog plana biti realizovani brojni projekti. Prvi od njih je rekonstrukcija ulica Braće Anđelić koja će početi za 10 dana.